Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić otvorila je konferenciju čiji je povod bila poseta predstavnika javnog preduzeća Stara planina. Direktor ovog javnog preduzeća Vladimir Simović govorio je o investicionim potencijalima Stare planine i najavio osnivanje kancelarije u Pirotu. U narednih 15 dana imamo plan da ovde u Pirotu osnovimo kancelariju, gde na taj način želimo da ostvarimo neposrednu saradnju sa lokalnom samoupravom, a sve u cilju razvoja Stare planine, posebno imajući u vidu da je dobar deo prostora Stare planine, područje Stare planine, vezan za opštinu Pirot. Prevashodno želimo da takođe da promovišemo i Zavojsko jezero, koje je destinacija bitna za opštinu Pirot. I naravno, ono što nam je prioritet jeste izgradnja putne saobraćajnice od petlje Pirot-Istok, čini mi se, Pirot-Zapad do Jabučkog ravništa na Staroj planini. Sedište kancelarije javnog preduzeća Stara planina u Pirotu biće u prostorijama hidroelektrane Pirot. Mi u sklopu investicionih planova za ovu godinu imamo planirana sredstva za izgradnju puta od brane do ušća Topolske reke i Visočice, što će naravno otvoriti čitav taj deo i reon i dati veliku šansu za razvoj kako oblasti pored Zavojskog jezera, tako i oblasti pored Toplog dola i najviše do Jabučkog ravništa. Zbog toga smo razmatrali mogućnost i izaći ćemo u susret javnom preduzeću Stara planina time što ćemo dati par kancelarija u sklopu naše upravne zgrade na privremeno korišćenje od strane javnog preduzeća Stara planine kako bi se nadalje oni razvijali i postigli svoj cilj. Nadležni smatraju da će ulaganjem u infrastrukturu biti dat početni impuls za oporavak poljoprivrede i razvoj turizma. Samim tim što želimo da zajedno sa javnim preduzećem Starom planinom uložimo u putnu infrastrukturu, pre svega to će omogućiti, to je prvi preduslov da bi se i onako sad zapuštena, da kažem, proizvodnja, odnosno razvoj stočarstva, stavi u neki prvi plan za Pirota. Ja mislim stvarno i odgovorno tvrdim da je razvoj stočarstva neka naša razvojna šansa. Na konferenciji je zaključeno da će saradnja javnog preduzeća Stara planina i lokalnih vlasti u Pirotu u budućem periodu pre svega biti ostvarena u oblasti razvoja infrastrukture i privrede, što će trasirati put za otvaranje Stare planine i razvoj opštine.